Sljedeće pitanje. Mi razumijemo da Imam Mahdi i obećani Mesija su ista osoba. Zašto je onda Imamu Mahdiju dato ime Isa ibn Merijem ili Mesija? Ovo je vrlo interesantno pitanje koje se često postavlja. Prvo, zašto dva imama? Ovo je prvi problem s kojim se susrećemo. Bog je uvijek slao jednog imama i ako je poslao drugog, taj drugi je bio zavisan o tom prvom imamu. Kao na primjer Musa a.s. i Harun. U ovom slučaju Hazreti Musa a.s. je bio prvi poslanik i ostao je prvi. I Hazreti Harun je bio zavisan od njega. Znači ne mogu biti dvije glave u isto vrijeme. Ovo je prvi problem. Zašto dvije glave? Da li su ovo dvije različite osobe? Ili ista osoba sa dvije titule? I kad bi bile dvije osobe, imam bi bio jedan između njih. El Imamul Mahdi nam govori, on koji će biti rođen iz umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, on će biti izabran od Boga i kogod još, ako i ko još dođe, morat će da bude zavisan o njemu. Ovo nam također odgovara na problem u vezi poslanstva. Kako neko ko nije poslanik može da bude zavisan poslaniku? Ovo nam pokazuje status od El Imamul Mahdi. U vezi ovoga svi muslimani se slažu da li oni vjerovali da će doći jedna osoba sa dvije titule ili dvije osobe sa dvije titule, oni se slažu. Oni vjeruju da Hazreti Isa će doći ponovo. On će da nastavi da bude Božji poslanik. Zbog toga što je on Božji poslanik, on će biti zavisan od imama Mahdija. Znači, status imama Mahdija nije manji od Isa ako bi se on ikad vratio ponovo. Ali mi, Ahmedi muslimani, ne vjerujemo da je ovo smisao ovih predskazanja. Stvarnost jeste da je jedna osoba spomenuta sa dvije titule i ove titule imaju neko značenje. Značenje jeste da uloga budućeg reformatora koji će se pojaviti u islamu ima dvije svrhe. Jedna da će preporoditi islam kao što su to radili muđedidin koji su dolazili, ali sa vrlo višim ciljem da ujedini sve muslimane, rješavajući njihove konflikte i razilaženja zauvijek. On će da preporodi islam sa strane gledišta doktrine i također napravit će ih da budu bogobojazni ponovo. Zbog ovoga data mu je titula El Imam El Mahdi. Imam koji ima titulu imama, ali je zavisan od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Druga uloga tog budućeg imama je bila da će da vodi džihad protiv kršćana. Religija koja je iskvarila imidž Isusa Krista, Isa alejhiselama, i napravila ga je Bogom. Prelijepo je pobijanje od Allaha ovoga vjerovanja da oni koji su rekli da je Isus Krist sin Božji i da je višeg statusa od svih poslanika, on je odlučio da titula Isusa Krista bude data imamu Mahdiju, sljedbenik Muhameda sallallahu alejhi ve sellem koji se rodio iz njegovog umeta, govoreći da ovo je pravi status Isusa Krista, da nije iznad svih poslanika i da je manjeg statusa od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači da oba dva ova problema na kraju se spoje. Mislim, koristim iste argumente
U svakom slučaju bio je zavisan islamu. Da li to bile dvije različite osobe, on je zavisan. Da li to bila titula Mesije, on je opet zavisan tituli Al-Mesijul Maud. Zbog toga hadis spominje da Imam Mahdi se pojavljuje prvi, a Mesija dolazi poslije. Sada pređemo na problem da je to samo jedna osoba. Skrećem pažnju na hadis od Ibn Mađa koji će da riješi ovaj problem zauvijek. Ovaj hadis je zabilježen u jednoj od 6 knjiga hadisa Ibn Mađa, mnogo prije Ahmedijata, i kaže: Lal Masihu illa Isa. Lal Mahdi illa Isa. Wamal Mahdi. Huh? Wamal Mahdi. No, Lal Mahdi, I think. Word Lal Mahdi. Lal Mahdi illa Isa. Ne postoji Mahdi osim Isa. Što znači to je jedna ista osoba. Ovo je upravo što mi vjerujemo. A ovo je također potvrdni stil govora. Ne postoje dvije osobe, jedna je i to je ista osoba. Zovite ga Isa ili Mahdi, ali je jedna osoba. Hadisi su nas također doveli do istog zaključka, kao što sam objasnio da su ovo samo dvije titule. I još da dodam, nijedan muđedid osim El-Imamul Mahdi nije dobio titulu imama od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ni u jednom hadisu to nećete naći. Ovo mu daje viši status od svih muđedidin koji su došli prije njega. Oni jesu muđedidin poslati od Allaha, ali nisu dobili titulu imama. Ova poenta je i dalje poduprta od poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dodao je još jedan zadatak zadacima Hazreti Mesiha ibn Marijem. To jeste kad se pojavi u svijetu pod titulom Mesih ibn Marijem. Al-Mahdi nikad nije spomenut kao neko ko će slomiti krst, dok El-Masih je uvijek spomenut kao neko ko će da slomi krst. Što znači da je njegov glavni zadatak da uništi lažnu religiju koja je njemu pripisana. I ovo će uraditi pod punom zavisnosti od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači zadnji poslanik koji je donio šeriju i koja se ne može promijeniti od bilo koga je Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem.